Radovi na novoj Jugopetrolovoj pumpi preko puta hotelsko-turističkog kompleksa Slovenska plaža trebali bi da budu završeni do početka turističke sezone, istakla je za Poli Sonja Bošković iz kompanije Jugopetrol Kotor. Prema njenim rečima, novo izgrađena pumpa će biti 50% veća od dosadašnje, imaće i prateće objekte. Nova benzinska pumpa će biti napravljena po najsavremenijim tehnološkim standardima kada je u pitanju zaštita životne sredine, što je jako bitno zbog njene pozicije. Što se tiče ponude našim kupcima u Budvi, oni će imati sve vrste goriva, standardnu ponudu svih vrsta kvalitetnih goriva, pored toga LPG, i dodatne sadržaje, što će biti jedan lijepi kafe, standardni mini market i perionica na tako atraktivnoj lokaciji. Mi očekujemo da će pumpa biti gotova prije početka glavne turističke sezone 2010. i definitivno sa svojim evropskim standardima u gradnji i u ponudi svojim dizajnom će doprinijeti dobrom turističkom imidžu Budve. Na pitanje zbog čega se pristupilo sječi stabala u neposrednoj blizini objekta, Bošković je istakla da je dodatni prozor zahtijevao projekat, ali da je također projektom predviđeno da 40% ukupne površine bude prekriveno zelenilom.